Dobro večer, želim, uvaženi gledaoci, pratite Pljevesku hroniku za petak 31. mart. Na početku vijesti dana. Transport prve šarže opreme za ekološku rekonstrukciju termoelektrane Pljevlje biće završen do kraja naredne sedmice. Ministarstvo poljoprivrede još nije podijelilo plastenike u svim opštinama. Izborna tišina uoči drugog kruga predsjedničkih izbora koji će biti održani u nedjelju počeće u ponoć. Prosječna zarada u februaru 771 euro, saopštili iz Mondstata. U organizaciji NVO Hulk okrugli sto na temu praktičnog streljaštva. Fudbalerke Breznice savladale Zoru iz Espuža sa 3-0 u utakmici 13. kola prve ženske fudbalske lige. Vrijeme s jutra umjereno do pretežno oblačno, povremeno kiša, ponegdje i pljuskovi i grmljevina. Na osnovu rezultata analiza voda gradskih vodovoda u Pljevljima dostavljenih dana 30.3.2023. godine iz deo vodovod, saopštili su da voda sa sva tri gradska vodovoda u Pljevljima, Breznica, Plješ i Jugoštica je higijenski ispravna i može se koristiti za piće. Analize radi Institut za javno zdravlje Crne Gore. Transport prve šarže opreme za ekološku rekonstrukciju termoelektrane Pljevlje biće završen do kraja naredne sedmice. Prema planu 20. aprila trebalo bi da počnu radovi na mašinskim instalacijama, a svi radovi na ekološkoj rekonstrukciji predviđeno je da traju do kraja naredne godine, nakon čega se očekuje da postrojenje bude pušteno u probni rad. Testni period i tehnički prijem do sredine 2025. godine, početkom juna, biće završen i glavni projekat za toplifikaciju. Ukoliko sve bude išlo planiranom dinamikom, transport prve šarže opreme u termoelektranu Pljevlje biće završen do kraja naredne sedmice. Prvi od tri broda koji treba da uplove u Barsku luku vrijednosti je 8,6 miliona, a njegova težina 2000 tona. Mi se trudimo sa našim partnerima, sa našim izvođačima da u što kraćem roku realizujemo ovaj projekat, imajući u vidu potrebu države Crne Gore da ispunjava sve one ekološke zahtjeve koji su neophodni u postupku pridruživanja na putu ka Evropskoj uniji, poštovanje onih direktiva kada su u pitanju praškaste materije, sumpor i azot, što će definitivno svi ovi sistemi koji se ugrađuju doprinijeti i tu ćemo se negdje pozicionirati kao država koja posjeduje jedan od najmodernijih objekata iz oblasti termoenergetike u regionu, ali i šire. Rovčanin očekuje da će u fazi izgradnje ovaj projekat biti plodonosan za Pljevlje u smislu pozitivnih ekonomskih inputa i angažovanja, kako investitor najavio, određenog broja domaće radne snage. Od 27. aprila prošle godine, kada je otvoreno gradilište, do dana završeno je 72% građevinskih radova. Nakon transporta opreme 20. aprila očekuje se da počnu radovi na mašinskim instalacijama. Koncipirali smo radove i dinamiku na način da prvo završimo sve građevinske radove na postrojenjima za odsumporavanje i rasladni toranj, i tako smo uskladili i pristizanje opreme i podijelili ove tri šarže. Tako da je sad u prvoj šarži stigla oprema prvenstveno za rasladni toranj i postrojenje za odsumporavanje, dakle ovaj dio gdje imamo završene građevinske radove, kako bi neometano mogli da krenemo sa radovima na mašinskim instalacijama, a da se paralelno sa tim dovrše građevinski radovi na ostalim postrojenjima gdje nisu završeni. Planirano je da radovi na ekološkoj rekonstrukciji traju do kraja naredne godine, nakon čega se očekuje da postrojenje bude pušteno u probni rad, a testni period i tehnički prijem, kako objašnjava Šljukić, do sredine 2025. godine. Dakle, zavisno od postrojenja do postrojenja, dinamički plan je takav da će nešto biti završeno već početkom 2024. godine, kao što je recimo rasladni toranj koji bi trebalo da bude gotov već u martu 2024. godine. Dakle, zavisno od toga o kojem se postrojenju radi, svi radovi bi trebalo da budu završeni do kraja 24. godine. Ekološku rekonstrukciju termoelektrane radi konzorcijum koga čine kineska kompanija DEC International, Bemax, BB Solar i Permonte. Glavni menadžer projekta zadovoljen je trenutnom situacijom na terenu i pojasnio naredne korake predviđene dinamičkim planom. U ovoj godini je planirano da nakon starta radova bude urađena većina radova koji su van postrojenja elektrane, kao što su FGD zgrada i taj sistem i rasladni toranj. Znači, svo povezivanje objekata, odnosno čitave elektrane,
vršiti se u 24. godini, kada će se u tom zastoju elektrane od 8 mjeseci odraditi preostali dio posla, ali u toku ove godine će se odraditi najveći dio tih radova koji se tiču novih postrojenja. Modernizacija termoelektrane Pljevlja, uključujući i ekološku rekonstrukciju, najveće je ulaganje od osnivanja 1982. godine, čiji iznos prelazi cifru 100 miliona eura. Prema planu, plastenici za sopstvenu proizvodnju trebalo je da budu dodijeljeni još prošle godine, ali iz resornog ministarstva su objasnili da na dva raspisana tendera nije bilo ponuđača koji ispunjavaju uslove zbog poremećaja cijena poljoprivrednih inputa na tržištu, što je uslovilo kašnjenje u isporuci. Plastenici za koje su poljoprivrednici konkurisali 2021. godine kod Ministarstva poljoprivrede još nisu podijeljeni u pojedinim opštinama, a iz resora kojim rukovodi Vladimir Joković vijestima nisu precizirali rok kada će se to i desiti. Do sada su plastenici podijeljeni u Podgorici, Zeti, Tuzima, Danilovgradu, Nikšiću i Plužinama, a u narednom periodu će se distribucija izvršiti u svim preostalim opštinama, naveli su iz Ministarstva poljoprivrede. Prema planu, plastenici su trebali da budu dodijeljeni još prošle godine, a iz ministarstva su objasnili da na dva raspisana tendera nije bilo ponuđača koji ispunjavaju uslove zbog poremećaja cijena poljoprivrednih inputa na tržištu. Treći tender je uspješno završen, nakon čega je uslijedilo potpisivanje ugovora sa opštinama i stekli su se uslovi za distribuciju plastenika za domaćinstva. Plastenici su besplatni i namijenjeni proizvodnji hrane za sopstvene potrebe, pa su shodno tome prilagođene i njihove dimenzije. Njihova raspodjela se sprovodi u saradnji sa opštinama koje daju smjernice za sprovođenje u skladu sa stečenim uslovima. Saopštili su iz ministarstva i dodali da je distribucija započeta 16. marta. Iz Sekretarijata za privredu naše opštine rekli su nam da se očekuje oko 200 plastenika za naše poljoprivredne proizvođače. Vijestima su iz ovog resora naveli da su obezbijedili 2.500 plastenika i naveli su da se i ovogodišnjim agrobudžetom kroz mjere ruralnog razvoja podržava njihova nabavka od 60 do 80% podrške, što je detaljno definisano javnim pozivom. U ministarstvu su kazali i da su u okviru ove grane nedavno objavili javni poziv za dodjelu podrške povrtlarskoj proizvodnji. U nedjelju 2. aprila održat će se drugi krug predsjedničkih izbora na kojim će građani birati dva kandidata, Mila Đukanovića i Jakova Milatovića. Slijede izborne aktuelnosti. Predsjednik Lipsen mreže liberala Jugoistočne Europe, nekadašnji ministar odbrane Slovenije Roman Jakić, u video obraćanju putio je poruku građanima Crne Gore povodom predstojećih predsjedničkih izbora i podržao kandidaturu Mila Đukanovića, objavljeno je na sajtu Liberalne partije. Podržavajući crnogorske liberale i zajedničku borbu svih vas koji baštinite i promovišete evropske liberalne demokratske vrijednosti, želim da izrazim podršku vašoj proevropskoj orijentaciji i podršku meni dragoj, još uvijek nezavisnoj, suverenoj, građanskoj, multivjerskoj, multietničkoj, antifašističkoj Crnoj Gori, kazao je Jakić. Premijer Kosova Albin Kurti podržao je predsjedničku kandidaturu kandidata DPS-a Mila Đukanovića uoči predsjedničkih izbora u Crnoj Gori. Kurti je objasnio šta bi se desilo ako pobjedi kandidat Pokret Evropa Sad Jako Milatović. Ako Đukanović je protivnik pobjedi, to bi otvorilo put nestanku crnogorske nacije, dominaciji Srpske pravoslavne crkve, jačanju Kremlja, slabljenju NATO-a i konačno do stvaranja srpskog svijeta i Velike Srbije, rekao je Kurti. Kurti je dodao da će pomno pratiti izbor u Crnoj Gori koji ga veoma brinu. Mitropolija Crnogorsko-Primorska ponovila je poziv vjernicima i drugim ljudima dobre volje da izađu na drugi krug predsjedničkih izbora. Kako se navodi u saopštenju Mitropolije, poziva se da se iskoristi pravo i odgovor na obavezu koju propisuje Ustav i načela demokratskog društva, čuvajući, kako kažu svojim izborom, principe odvojenosti i međusobnog uvažavanja države i crkve. Dodaju međutim da predsjednički izbori u Crnoj Gori pod brojnih političkih tema pokazuju otvorenu anticrkvenu kampanju, kako su naveli onog kandidata koji je ujedno i aktuelni predsjednik države. Predsjednik Pokreta Evropa Sad, Milojko Spajić, poručio je na završnoj konvenciji ovog pokreta u susret predsjedničkim izborima da je jako ponosan i srećan, što može sa sigurnošću reći da moju zemlju, našu Crnu Goru, dijele tri dana do momenta kada ćemo formalno i snažno svi reći uspjeli smo. Poručio je Spajić na završnoj konvenciji predsjedničkog kandidata
pokret Evropa Sad Jakova Milatovića. Ko ne zna u koju luku plovi, ni jedan vjetar nije povoljan. Naša Crna Gora puna vjetrova, ali za razliku od mnogih, znamo kuda idemo. Idemo u novu Crnu Goru, nova energija, ekonomija, infrastruktura, nove tehnologije, vladavina prava za sve. Dobrosusjedski odnosi Evropa i svijet na dlanu, Crna Gora u srcu, rekao je Spajić. U drugom krugu predsjedničkih izbora do danas prijavljeno je 10 čarter letova koji su vezani za Luksemburg i Poljsku, kazao je predsjednik odbora direktora aerodroma Crne Gore Eldin Dobardžić. Ono što su posljednji podaci je da imamo najavljeni 10 čarter letova koji su mahom vezani za Luksemburg. Par njih će obavljati kompanije iz Poljske, tako da je to taj broj, kazuje emisiji Dobro jutro Crna Gora Dobardžić. Istako je da postoji mogućnost da se u posljednjem trenutku taj broj uveća. Izborna tišina uoči drugog kruga predsjedničkih izbora koji će biti održan u nedjelju počeće u ponoć. U drugom krugu izbora učestvovat će kandidati Demokratske partije socijalista i pokreta Evropa Sad Milo Đoković i Jakov Milatović. Izborna tišina uoči drugog kruga predsjedničkih izbora koji će biti održani u nedjelju počeće u ponoć. U drugom krugu predsjedničkih izbora učestvuju kandidati Demokratske partije socijalista Milo Đukanović i pokreta Evropa Sad Jakov Milatović. Iz Agencije za elektronske medije saopšteno je da za vrijeme predizborne tišine nije dozvoljeno emitovanje medijskog predstavljanja predsjedničkih kandidata, političkog oglašavanja ni procjena rezultata glasanja. Dodaje se da u predizbornoj tišini nije dozvoljeno emitovanje slogana ili simbola kandidata, kao ni rezultata ispitivanja javnog mnijenja, drugih istraživanja i analiza u vezi sa opredjeljenjem birača u pogledu procjene rezultata izbora. Potrebno je da mediji posebno obrate pažnju na reprize ranije emitovanih sadržaja, u kojima je vršeno medijsko predstavljanje, a naročito debate, intervju ili drugi sadržaj o tekućim događajima u kojima je gostovao predsjednički kandidat, kaže se u saopštenju. Navodi se da mediji treba da obrate pažnju na reemitovane sadržaje elektronskih medija van Crne Gore, a naročito informativne emisije i sadržaje o tekućim događajima, kao i na korištenje pokrivalica prilikom novinarskih priloga u informativnim emisijama. Neretko se prilikom izvještavanja različitim pitanjima od interesa za javnost, kao pokrivalice za izjave ili saopštenja predsjedničkog kandidata, koriste grafike koje sadrže logo, simbol, poruku ili slogan predsjedničkog kandidata, rekli su iz agencije. Oni su kazali da je potrebno obratiti pažnju i na saopštenja i konferencije za štampu političkih subjekata. Kako su naveli iz agencije, prilikom prenošenja saopštenja ili konferencije za štampu predsjedničkog kandidata u periodu izborne tišine, emiter je dužan da informaciju prilagodi na način da ne sadrži promociju predsjedničkog kandidata. Iz Agencije za elektronske medije su objasnili da se to odnosi kako na verbalnu promociju, tako i emitovanje logova, simbola ili slogana, koji su dio scenografije prostora u kojima se konferencije za štampu održavaju. Za crnogorskog predsjednika u drugom krugu bit će izabran kandidat koji je dobio veći broj glasova izašlih birača. Mandat predsjednika Crne Gore je 5 godina, a glasačko pravo na predsjedničkim izborima ima 542.154 birača. Biračka mjesta bit će otvorena od 7 do 20 sati. Prosječna zarada bez poreza i doprinosa u februaru je prema podacima Monstata iznosila 771 euro, a prosječna bruto zarada 958 eura. Prosječna zarada bez poreza i doprinosa u februaru je prema podacima Monstata iznosila 771 euro i bila je 1,8% veća u odnosu na januar. Prosječna neto zarada u februaru je u odnosu na isti mjesec prošle godine porasla 9,2%. Prosječna bruto zarada u februaru iznosila je 958 eura. Ako se ima u vidu da su potrošačke cijene u februaru u odnosu na januar zabilježile rast od 0,5%, proizilazi da su realne zarade za isti period zabilježile rast od 1,3%, navodi se u saopštenju. Prosječne zarade bez poreza i doprinosa u februaru su u odnosu na januar porasle u sektorima informisanje i komunikacije 10,7%, vađenje ruda i kamena 10,6%, državna uprava i odbrana, obavezno socijalno osiguranje 9,3%, stručne, naučne i tehničke djelatnosti 5,7%, kao i administrativne i pomoćne uslužne djelatnosti 4,7%. Rast je zabilježen i u sektorima snabdijevanja električnom energijom, gasom, parom i klimatizacija 3,9%, obrazovanje 2,2%, financijske i djelatnost osiguranja 2,1%, usluge smještaja i ishrane 1,6%,
poslovanje nekretninama 1,3% i trgovina na veliko i malo, popravka motornih vozila i motocikala 0,5%. Pad neto zarade u februaru u odnosu na prethodni mjesec zabilježen je u sektorima zdravstvena i socijalna zaštita 5,1%, poljoprivreda, šumarstvo i ribarstvo 4,3%, umjetničke, zabavne i rekreativne djelatnosti 3,3%, građevinarstvo 2,6%, snabdijevanje vodom, upravljanje otpadnim vodama, kontrolisanje procesa, uklanjanje otpada i slične aktivnosti 1,8%, prerađivačka industrija 1,3%, ostale uslužne djelatnosti 0,2% i saobraćaj i skladištenje 0,1%. NVO Hulk organizovao je okrugli sto na temu praktičnog streljaštva. Okrugli sto je nastavak projekta za više mladih u streljaštvu koji je podržan kroz Reload program. Kroz projekat za više mladih u streljaštvu planirana je teorijska i praktična edukacija. Okrugli sto je jedna od aktivnosti projekta. Danas prisustvujemo okruglom stolu. Tu su pozvani učenici 4. razreda gimnazije, pošto je ciljna grupa, uglavnom su djevojčice, pošto je to ciljna grupa, radi rodne ravnopravnosti i učešća više žena u streljaštvu. Mi u suštini ovdje treba da predstavimo te zdrave stilove života i praktično streljaštvo kao rekreativni sport. Uglavnom, to su dobijena sredstva od Evropske unije koje implementira UNDP u saradnji sa opštinom Pljevlje, odnosno lokalnom zajednicom, a sve u cilju na jačanju kapaciteta nevladinih organizacija. Ovaj projekat izvodi nevladina organizacija NVO Hulk i mi ćemo se danas potruditi da djeci što više, u stvari mladima, pošto na njima akcenat, što više približimo praktično streljaštvo kao rekreativni sport. Jedan od glavnih ciljeva projekata to je informisanje i javnosti vezano za praktično streljaštvo i vezano za učešće mladih i aktivizam mladih u lokalnoj zajednici. Praktično streljaštvo je atraktivan i dinamičan streljački sport, a koje su osobine potrebne za bavljenje ovim sportom, pojasnio nam je Saša Vujošević, nacionalni instruktor, trener nivoa 1. Preciznost, snaga i brzina, to i piše u logu ovog sporta. A ono što bih ja onako uprostio, podijelio bih ga na te tri ključna segmenta, a to su pucačka priprema, fizička priprema i onaj najvažniji segment da objedini, a to je mentalna priprema. Tako da sva tri segmenta čine uspješno bavljenje ovim sportom. Zašto biste ovaj sport preporučili mladima? Preporučio bih iz mnogo segmenata. Prije svega ovaj sport zahtijeva, kroz ono malo prije što sam rekao, u svakom dijelu, i fizičkom i mentalnom, zahtijeva rad na sebi. I to taj pozitivan rad na sebi razvija tijelo, razvija duh, razvija fokus, koncentraciju itd. Projekat za više mladih u streljaštvu traje 6 mjeseci. Osim predavanja, okruglog stola, štampanja brošure i izrade promotivnog materijala, planirana je i demonstracija praktičnog streljaštva. Fudbalerke Breznice savladale su Zoru iz Spuža sa 3:0 u utakmici 13. kola prve ženske fudbalske lige. Sigurnom pobjedom od 3:0 fudbalerke Breznice nastavile su put ka 8. uzastopnoj tituli državnog prvaka. Ekipa koju sa klupe predvodi Miljana Ničić slavila je sa 3:0 u meču 13. kola prve ženske fudbalske lige protiv Zore iz Puža i tako upisala nove bodove. Kapitenka Breznice Milica Šebek bila je zadovoljna nakon meča. Pa ništa, šef je sve rekao, inače ja sam prezadovoljna kao kapitan ekipe, da se zahvalim svim djevojkama na fair i korektnoj igri, također i mojoj ekipi, tako da mi smo osvojili to što smo tražili, tako da idemo dalje. Jasno je da ove veće pauze utiču, nekako nema tih zvaničnih utakmica i na kraju se to odrazi na terenu, ali ipak bodovi su ono što se gleda. Jeste, iskreno preteško jer mi treniramo, normalno treniramo svaki dan, ali bez utakmice baš preteško, tako da eto. Do kraja, naprijed samo? Naprijed, naravno, svaka utakmica 3 boda i to idemo dalje do pobjede na svaku i
šampioni. Scene, normalno, normalno šampioni, da uzmemo titulu, još jednu osmu, eto. Šef stručnog štaba apsolutnog šampiona Crne Gore u ženskom fudbalu Miljan Aničić kaže za našu televiziju da igrom u potpunosti nije zadovoljan, ali razloga za brigu nema. Dug period bez zvaničnog meča ostavlja trag na svaku ekipu, pa i na Breznicu. Pa dobro, kao prvo čestitam mojim igračicama na sasvim zasluženoj pobjedi ekipi Zore na fair korektnoj igri. Mislim da je bila jedna onako mirna utakmica, prava prvenstvena, gdje je preovladala sigurno naš kvalitet je došao do izražaja. Mislim da nismo odigrali na onom nivou na koji ja očekujem od ovih cura, ali mislim da je sama ta neka pauza od 20 dana nas je doprinijela tom nekom, da kažem, lošijem našem izdanju, ali opet vam kažem, u pobjedi se ne gleda u zube, pobjedili smo sasvim zasluženo 3-0. Ono kao što ste nagovijestili, ide se korak po korak do tog glavnog cilja, je li tako? I evo, planovi su ispunjeni sada, se usput još igra podigne na veći nivo. Pa jeste, mi idemo korak po korak, pravimo iz nedelje u nedelju tu stepenicu ka osmoj tituli, tako da ništa ne bismo već preureneno slavili i pravili neke kalkulacije. Jednostavno želim da ova ekipa iz utakmice u utakmice, iz nedelje u nedelju napreduje, da pokazuje kvalitet i da očekivanja koja su pred njima da jednostavno prikažu to u ovoj fudbalskoj javnosti. Miloš Adamović, trener Zore, poručuje da vrijeme njegove ekipe tek dolazi. Pa mi smo se bukvalno osnovali tek ove godine, to je ovu sezonu. Što se tiče nekih naših ambicija, one su vezane za neke predstojeće godine. Igrom i rezultatom danas mogu biti zadovoljni, pošto smo bili oslabljeni na igranje gomanke, igračica nam je branila, što je jedan kuriozitet na svim fudbalskim terenima. Zadovoljni smo odnosom igračica, prije svega jer su dale od sebe sve da bi i napravili ovaj rezultat. Držali smo se koliko smo mogli, opet nismo navikli da kažem da igramo na prirodnoj travi, pošto su uglavnom utakmice ženske lige igre na veštačkoj, ali lijep je, ja sam inače kao fudbalera nije budućnost i Crvene stine dolazi i uvijek sam volio ovdje da dođem da igram i tu su i moji prijatelji. I kao mlađe kategorije, kao senior, tako je. Tu su inače moji prijatelji i Zoran Vuković, kojim sam igrao u budućnosti, Alen Pajević i Mitrović, koji su sa mnom bili na licenci za trenera, tako da ovdje se jednostavno, ajde da kažem, kao neki bratski se ponašaju prema nama, tako da nam je uvijek zadovoljstvo da dođemo u Pljevlje. Prime se jutra umjereno do pretežno oblačno, povremeno kiša, ponegdje pljuskovi i grmljavine, naročito tokom prvog dijela dana. Vjetar mjestimično umjeren do jak, uglavnom jugozapadni, u popodnim satima će oslabiti. Jutarnja temperatura vazduha od 5 do 14, najviša dnevna od 8 do 18 stepeni. Za kraj još jednom najvažnije vijesti dana. Transport prve šarže opreme za ekološku rekonstrukciju termoelektrane Pljevlje biće završen do kraja naredne sedmice. Ministarstvo poljoprivrede još nije podijelilo plastenike u svim opštinama. Izborna tišina u oči drugog kruga predsjedničkih izbora koji će biti održani u nedjelju počeće u ponoć. Prosječna zarada u februaru 771 euro, saopštili iz Mondstata. U organizaciji NVO Hulk okrugli sto na temu praktičnog streljaštva. Fudbalerke Breznice savladale Zoru iz Espuža sa 3-0 u utakmici 13. kola prve ženske fudbalske lige. Vrijeme s jutra umjereno do pretežno oblačno, povremeno kiša, ponegdje i pljuskovi i grmljavina. Ovako je izgledao posljednji dan mjeseca marta. Vama, uvaženi gledaoci, hvala na pažnji i želim prijatno večer. Do gledanja.